sjetili su se danas Džemala Bijedića svi, njegovi tadašnji saradnici, prijatelji, a i porodica. I svima, kako su rekli, mnogo znači ovaj dan. Nama naravno prvenstveno zato što je dedo i otac, a drugim građanima i prijateljima i radi njegovog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Mogu vam reći samo za ovo, da je Džema imao ogromno razumijevanje za nas mlade i da nas je forsirao i pomagao. Njegova politička karijera bila je zaista fascinantna. Borio se za integraciju Bosne i Hercegovine, ali i za nacionalnu afirmaciju muslimana. Dana kada je poginuo, Džemal Bijedić vraćao se sa suprugom Razijom iz Beograda, gdje je prisustvovao ispraćaju Josipa Broza Tita u Libiju. Ta njegova odanost Titu smatraju mnogi i koštala ga je života. O okolnostima njegove smrti piše u svojoj knjizi Husnija Kamberović. Sigurno je jedino to da je Bijedić bio do kraja odan Titu i da je uživao Titovu podršku i doba kada je Tito polagano gubio kontrolu na svim polugama vlasti Jugoslavije. Da li je zbog toga mogao biti glavna meta napada? O tome ćemo zauvijek moći samo nagađati. Porodica neće odustati od toga da se konačno to sazna. Tragično je što ga nema. Kako i zašto ga nema, to treba isto riješiti, ali mislim da se ne treba zaboraviti zbog čega je on tako još uvijek poštivan i voljen od strane građana. U znak sjećanja, cvijeće je danas položeno u Sarajevu i Mostaru. Ove godine je znači 36 godina od pogibije Džemala Bijedića i mi smo to kao i svake godine do sada uradili. Uloga Džeme i u Narodno-oslobodilačkom ratu i poslije rata je neizmjerljiva. Najviše treba da mu duguje Bosna i Hercegovina, a Boga mi i bivša država naša, Jugoslavija. Džemal Bijedić rođen je u Mostaru 1917. a poginuo je 1977. godine. Rođak Džemala Bijedića, bivši general i konzul Socijalističke federativne republike Jugoslavije Bahrudin Bijedić, kazao je za agenciju Anadolija da je Džemal Bijedić ubijen od strane tadašnje JNA. Ubijen je jer je bio logičan Titov nasljednik. Bio je najpoznatiji državnik Jugoslavije u svijetu. Imao je 3 mandata kao premijer Jugoslavije, a Tito ga je jako volio i poštivao. Ubijen je zbog toga, ali i drugih razloga. Džemal je naime bio veliki Jugosloven, veliki Bosanac, bio je zaslužan za afirmaciju i ravnopravan tretman muslimana Bosne i Hercegovine u Jugoslaviji, kazao je Bahrudin Bijedić.